imaćemo više mogućnosti da učimo na iskustvima drugih. U razmjeni znanja i tehničkih dostignuća koje su nam itekako potrebne ovdje u Crnoj Gori. Vjerujem da će doći dosta inostranog kapitala i da će se napraviti velika ulaganja i investicije u našu zemlju. Ulazak Crne Gore u Evropsku uniju posebnu prednost ima za mlade ljude. Mogućnost zaposlenja i napredovanja u Evropskoj uniji će omogućiti našim studentima da se bolje usavršavaju van naše zemlje. Da ćemo imati otvorenije tržište i da ćemo biti konkurentni. Mogućnost putovanja, širenje vidika. Ali i da svojim iskustvima doprinosimo razvoju evropskih, ali i nacionalnih vrijednosti u svakom smislu. Članstvo u studentskim organizacijama. Mir, ljubav i zajedništvo. Multikulturalnost. Sloboda kretanja, slobodna trgovina. Uređenje, mobilnost, razvoj. Druženja i sve ono što znači bolju budućnost za mlade ljude.